Predsednik Saveza samostalnih sindikata Srbije Ljubisa Vorbović primio je delegaciju sindikata novinara Srbije, Kragujevačke inicijative i koalicije zaposlenih u medijima. Predstavnici ove tri medijske organizacije istakli su aktuelne probleme u medijskoj delatnosti, pre svega u oblasti predstojećeg donošenja seta medijskih zakona. Vorbović je jasno podržao nastojanje ovih udruženja za izmenu nacrta medijskih zakona. Radi se o nacrtima zakona o javnom informisanju, o elektronskim medijima i o javnim servisima. Sindikat novinara Srbije, Kragujevačka inicijativa i koalicija ZUM insistiraju da se donošenje seta medijskih zakona omogući lokalnim samoupravama da osnivaju medije. Ta mogućnost već postoji i ozvaničena je najvišim pravnim aktom ove zemlje, Ustavom, kao i Zakonom o glavnom gradu. Takođe, to je i evropski standard, s obzirom na to da u svim zemljama Evropske unije postoje regionalni i lokalni javni servisi. Za svoje zahteve, tri medijske organizacije imaju i podršku Evropske federacije novinara, čiji je član i Sindikat novinara Srbije. U razgovoru sa Vorbovićem, medijske organizacije insistirale su na transparentnosti vlasništva i izvora finansiranja medija. To je i zahtev Evropskog parlamenta. Predsednik Saveza samostalnih sindikata Ljubisa Vorbović predložio je da se saradnja intenzivira i konkretizuje u cilju profesionalnog i objektivnog informisanja građana u svim sredinama. Istovremeno, Sindikat novinara Srbije, Kragujevačka inicijativa i Koalicija zaposlenih u medijima, kao i Sindikat studija B, podržali su aktivnosti Saveza samostalnih sindikata u izmeni radnog zakonodavstva. Radi se o izmenama Zakona o radu, privatizaciji i stečaju. Dogovoreno je da će predstavnici ova tri medijska udruženja sa samostalnim sindikatom učestvovati u aktivnostima koje samostalni sindikat bude organizovao povodom zakona vezanih za rad i radne odnose.